Aj pite da provere link na live streamu da vrati. Neki, aj provjeri jel radi live. A ovdje nađi ga. Na to ga preko tamo. Preko bilo čega? Da li je dobra slika dođe već? Svetska. Kaže da radi. Dobro.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
kod Lovića. Thank you.
prve taj vlak na bazu na moću medizimetre, rezultat 5-2.
izmene ove ekipe Marsanije, stigli su s brojem 1, Davor Jovanović, u igru ulazi s brojem 19, Ivan Đorđević. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Edizione prende la traccia da 2 punti Italia. Prego per il risultato, Mazzo ne vuole dire uscire. Thank you.
Thank you.
Bobo Marša, da se znači što je to vjerojatno trenutni rezultat 7-8. Yeah.
Thank you.
Thank you.
Bokma. Serena Bezebejić. Monča Trnje iskoristio taj drugi timeout. Trener rezultat 11 Bokma. Thank you.
Thank you.
Thank you.
način za ovdje taj malo. Jedan pokupni prije, ali sam sa krvi. Thank you.
Hvala.